Posle dvomesečnih obuka desetoro polaznika steći će određena znanja i vještine, a imaće i priliku da dobiju posao. Ovo je jedna od mera predviđenih lokalnim akcionim planom zapošljavanja, koju grad Pirot realizuje u saradnji sa ZIP centrom. Na javnom pozivu za realizaciju obuka izabrano je 7 poslodavaca. Prema potrebama koje su iskazali, odobrene su obuke za 2 radnika na ekstruderu, poslovnog sekretara, 3 programera, bravara montera, 2 konobara i pomoćnog pekara. Svi nezaposleni mogu da se prijave na ovaj poziv koji su zainteresovani da steknu neka znanja iz ovih zanimanja. Međutim, svaki poslodavac ima specifične zahteve. U principu nije neophodno da kandidat ima određenu školu, vrlo je bitno da želi da radi u tom zanimanju. Kod nas se kandidati prijavljuju, mi vršimo tu predselekciju, vidimo da li ispunjavaju sve administrativne uslove i specifične zahteve poslodavca. Selektovane kandidate upućujemo poslodavcima. Obuke traju 2 meseca. Za to vreme polaznici imaju pravo na novčanu naknadu. Pozivom je propisano minimum 30.000 u bruto iznosu, međutim predvideli smo i obavezno učešće kompanije koje će varirati u zavisnosti od kompanije, pa će ta naknada u svakom slučaju biti i veća od toga. Oni se sklapaju ugovor sa kompanijom, postaju na neki način zaposleni u kompaniji, ta 2 meseca idu na posao i uče direktno kroz rad. Moram da naglasim da ova mera ne podrazumeva obavezu zapošljavanja od strane poslodavaca, ali smo mi prilikom selekcije poslodavaca insistirali na tome da budu uključeni samo isključivo poslodavci koji imaju realnu potrebu za radnom snagom. Zainteresovani mogu da se prijave lično u prostorijama ZIP centra u Takovskoj ulici broj 26 dostavljanjem radne biografije. Konkurs je otvoren do 25. avgusta.